Na sajtu noćistraživača.rs i na društvenim mrežama dostupni su sadržaj iz različitih naučnih oblasti koje su pripremili naučnici, profesori i đaci iz 25 gradova Srbije, među kojima su i Piroćanci. Kratak je rok bio za celu tu pripremu. Što se tiče učesnika, dakle, učestvuju učenici i profesori gimnazije Pirot iz određenih oblasti koje se izučavaju u ovoj školi. Takođe, imali smo odličnu saradnju sa Prirodnom matematičkim fakultetom, koji je inače organizator Noći istraživača u Pirotu i Nišu. Onda, dakle, dalje saradnja je bila sa Muzejom Ponišavlje i Job infocentrom. Iz gimnazije imamo ukupno 5 postavki. U oblasti su hemija, biologija, će imati 2 postavke, geografija, fizika, dakle, raznovrstan je program. Učenici i profesori gimnazije potrudili su se da predstave široj javnosti istoriju i arheološku postavku Muzeja Ponišavlja. Posetioci sajta u odeljku namenjenom Pirotu mogu da saznaju više o evoluciji i našim precima, načinima razmnožavanja, rađanja i razvoja organizama, kao i šta je radioaktivnost i kolika je koncentracija radona u Srbiji i u pojedinim mestima. Mogu virtuelno da putuju i tako upoznaju određena mesta i prirodne i kulturološke fenomene, kao i da pogledaju hemijske eksperimente i demonstracije. Kroz kviz namenjen karijernom savjetovanju, mladi mogu da dobiju informacije koje će im pomoći da odluče o budućem zanimanju. Kada je u pitanju sadržaj, dakle, uglavnom su u pitanju videomaterijali, međutim, već su održana određena, direktno link predavanja, dakle, koji su mogli da isprate, dakle, posetioci sajta, odnosno YouTube kanala, odnosno i za sutra su najavljena, dakle, predavanja. Svi ti programi su besplatni, što je vrlo važno naglasiti, dakle, i dostupni su i kasnije, eventualno ako ne stignu, sutra da isprate sve to. Evropsku noć istraživača pokrenula je Evropska komisija 2005. godine. U Srbiji se održava poslednjih 10 godina, a organizuje je Centar za promociju nauke iz Beograda sa partnerima. U Pirotu je ova manifestacija održana 2016. i 2017. godine.